S obzirom da im dan škole pada 17. aprila u vreme prolećnog raspusta, gimnazija Josif Pančić sinoć je organizovala kviz radi učenja, zabave, a pre svega druženja. Pored ekipa koje su činili gimnazijalci, dragi gosti, bili su đaci 8. razreda, 2 ekipe iz osnovne škole Sveti Sava i 1 iz osnovne škole Rajak Pavićević. Među 13 timova 3. mesto osvojila je ekipa učenika prve godine gimnazije, drugi su bili Stari Šmekeri, takođe prvaci, dok su pobednici maturanti sa 76,5 bodova, već iskusni u pub kvizovima, ekipa Stranka zdravog razuma koju čine Ognjen Lazić, Maša Lugić, Nikolina Kremić, Uroš Martinović i Đorđe Dimitrijević. Meni se dopao kviz, u suštini ja sam, da kažem, višegodišnji učesnik pub kviza po Bajinoj Bašti, pa sam upoznat sa konceptom, sa formulom, ali pitanja je sasvim solidna i prilagođena, čini da smo imali dosta mlađih takmičara, tako da svideo mi se jako. Je li bila neka oblast da je bila posebno teška? Pa možda umetnost i književnost, pogotovo umetnost, s akcentom na umetnost. Je li bilo nekih pitanja, da kažem ovako, iz gradiva vašeg? Svakako, obuhvatajući sve predmete koje radimo u školi. Vi ste Stranka zdravog razuma? Stranka zdravog razuma, da, to je jedno šaljivo ime, osvrt na kultnu seriju, nikakav politički cilj ili poruka, ništa tako. Samo osvrt na kultnu seriju, ništa više. Učešće u organizaciji kviza uzela je i profesorica Dragana Jovanović, koja ima dosta uspeha na pub kvizovima. Imali smo 13 ekipa, ali 3 specijalne ekipe, a to su nam jedna ekipa iz osnovne škole Rajak Pavićević i 2 ekipe iz osnovne škole Sveti Sava, koji su pokazali sasvim lepo znanje, ali i hrabrost i spremnost da dođu i da se takmiče sa starijom decom. Bilo je 7 oblasti, opšta kultura, geografija, istorija, film i serija, književnost i umetnost, sport. Hvala svim sponzorima, prijateljima kviza, trgovini Lazić, Zvrčku, Dapačetu, Bašta u Bašti kafeu, na divnim nagradama, hvala Nacionalnom parku Tara. Prvo mesto je dobilo fantastičnu nagradu, vaučere u Zvrčku, Ultra Trail majice, knjige. Drugo mesto je dobilo ručak za 5 u Dapačetu, a 3. mesto je dobilo 5 kolača po izboru u Bašta u Bašti. Voditelj i glavni organizator kviza bio je naš najuspešniji kviz takmičar Milorad Božić, a ekipa Bajine Bašte pobedila je u Zaječaru minulog vikenda. Pozvali smo najboljeg od svih nas, a to je Milorad Božić koji je organizovao čitav kviz, pitanja, koncept. Hvala Miloradu na tome. A što se tiče Zaječara, da, bili smo, osvojili smo. Nije bio problem ni tih 300 km da pređemo, ali sve u cilju zabave, ali i nagrade. Bajinobaštani su u Zaječaru bili počasni gosti na kvizu organizovanom povodom 6. godišnjice pub kvizova u tom gradu. Kviz takmičenja postaje sve popularnija i među mladima, posebno srednjoškolcima.